U osnovnoj muzičkoj školi Filip Višnjić u Šidu počeo je ovogodišnji upis učenika u pripremni i prvi razred za narednu školsku godinu. Od naredne školske godine od septembra u muzičkoj školi Filip Višnjić naši učenici će moći da izučavaju i neke nove instrumente. To su tradicionalno duvački instrumenti kao što su frula i kaval. I uz tamburu i violinu koju smo prošle godine otvorili, to će biti još novih instrumenta za naše đake. Takođe, tu su oni koji su i pre bili, klavir, harmonika, klarinet, saksofon, flauta. Tako da, proširili smo paletu instrumenta koji se mogu izučavati u našoj školi. Interesovanje najmlađih za muzičko obrazovanje je veliko, tako da su u školi proširili paletu muzičkih instrumenta na kojima će učenici ove škole raditi u narednom periodu. Među njima su i frula i salva, tradicionalni duvački instrumenti. To mi je divan zvuk i ja sam htio da sviram frulu, zato što to je, kad sam čuo taj lep zvuk, ja sam odmah to htio da sviram. Taj Bora, on je sad to odsvirao, to jako lepo i meni je prosto onako došlo do srca da sviram frulu. Inače, učenici muzičke škole iz Šida su i ove godine na raznim takmičenjima i festivalima osvajali brojne nagrade i priznanja, čime su još jednom potvrdili da se sa pravom svrstavaju među najbolje muzičko-školske ustanove ovakve vrste u Sremu.